Kragujevac. Nekada poznati industrijski centar, grad iz koga su proistekle mnoge značajne stvari koje su postavile temelje modernoj Srbiji, odnedavno je i centar izuzetnih sportskih dešavanja. Sredina koju su upravo ostvarenja sportista afirmisala u najvećoj mogućoj meri. Zaista, teško da je neko pre nekoliko godina mogao i da pomisli da će se u centru Šumadije održavati takmičenja najvećeg međunarodnog značaja, da će se ovdašnji klubovi vinuti u do tada nezamislive visine, da će postati učesnici elitnih evropskih takmičenja. Ti rezultati su plodovi jednog drugačijeg odnosa prema sportu, koji se prevashodno zasnivao na stvaranju uslova za razvoj i popularizaciju, a sve to je kasnije doprinalo najboljim ostvarenjima u istoriji kragujevačkog sporta. Od jedne krajnje nemaštine, grad je postao primjer mnogim drugim sredinama, kako bi trebalo raditi i na koji način bi se trebalo postaviti kada je sport u pitanju. Takav pristup, kakav je bio u Kragujevcu, doneo je mnogo radosti brojnim ljubiteljima sporta, a mladim naraštajima sugerisao jedan zdrav način života. Događaj koji je u velikoj meri doprinao da u sadašnjim uslovima Kragujevac ima najbolju sportsku infrastrukturu dogodio se 2007. godine, kada je na stadionu Čikadača održana juniorska atletska Balkanijada. Ova manifestacija je prvi put u jednom trenutku na istom mestu okupila takmičare 10 nacionalnih selekcija, a sama organizacija je dobila najviše ocene. Ono što je još važnije, ovo takmičenje je iniciralo generalno sređivanje stadiona Čikadača i to su bili najobimniji radovi od kada je pre više od pola veka ovo zdanje i napravljeno. Odlična saradnja sa Fudbalskim savezom Srbije doprinala je dobijanju posticajnih sredstava zahvaljujući kojima je na tribinama postavljeno oko 15.000 stolica, a lokalna samouprava je finansirala postavljanje elektronskog semafora i dalju izgradnju svih potrebnih sadržaja. U potpunosti su rekonstruisani svi travnati tereni, koji još uvijek važe za najkvalitetnije u zemlji, pa stoga i ne čudi opredeljenje mnogih nacionalnih selekcija da svoje utakmice igraju baš u Kragujevcu. Tako su prvi put u istoriji sporta održani zvanični kvalifikacioni turniri UEFA za evropsko prvenstvo i za igrače od 17 i 19 godina starosti. Kvalifikacione utakmice igrala je i mlada selekcija kao i najbolja ženska reprezentacija naše zemlje. Takođe, ostaće upamćeno da je prijateljska utakmica mladih selekcija Srbije i Rumunije 1. aprila 2009. godine privukla toliku pažnju da su prvi put po postavljanju svih novih stolica one bile zauzete u punom broju. Kao izuzetan domaćin i organizator, Kragujevac se iskazao i u slučajevima prvenstva Balkana u karateu, odnosno u atletskom krosu, a oba događaja su dobila najviše ocene međunarodnih subjekata i javnosti. Posebnu atrakciju predstavljala su takmičenja u driftu iz serijala King of Europe, koja se sada već tradicionalno održavaju u Kragujevcu, uz po nepisanom pravilu izuzetnu posećenost zaljubljenika u ovu vrstu automobilskog sporta iza zemlje i inostranstva. Vidan napredak u takmičarskom smislu ostvarili su i klubovi koji nastupaju u, kako to mnogi vole da kažu, dvoranskim sportovima. Na drugoj strani to je značilo i da jedini u to vreme objekat za takve namene, hala Jezero, mora da se prilagodi nekim novim standardima. Iz dana u dan te granice su pomerane napred, stiglo se dotle da i ovo zdanje ispunjava stroge i zvanične propise za održavanje značajnih manifestacija. Pod svodovima hale Jezero održana su finalna takmičenja u kupu Radivoja Koraća, kao i završnica kupa Rukometnog saveza Srbije, a opet dobri odnosi sa Nacionalnim rukometnim savezom omogućili su da kragujevački sportski zaljubljenici budu u prilici da pogledaju utakmice najbolje ženske selekcije sa Rumunijom, odnosno Hrvatskom. Razvoj dvoranskog sporta je doprinao da se u potpunosti ne tako davno izgrađena hala u Velikom parku privede nameni. Izgrađena je i opremljena sala u drugoj kragujevačkoj gimnaziji, a kako bi se nastavio trend razvoja, mnoge prigradske sredine su dobile terene za male sportove uz značajno poboljšanje postojećih uslova. Naravno da se nije stalo na tome.
Očekuje se skori završetak radova na izgradnji najsavremenije sportske sale na Bogosloviji, a 2011. godina ostaće je upamćena i po tome što je Kragujevac dobio dugo čekani zatvoreni bazen, čime su stvoreni uslovi za odgovor na nova iskušenja u vidu vodenih sportova. Nikoga ne bi trebalo da iznenadi ako i u ovoj sferi budu dosegnute visine na kojima se trenutno nalaze i ostali sportovi. Dugi niz godina unazad, kragujevačka javnost bila je željna ostvarenja ovdašnjih sportista i klubova i u tom domenu slobodno se može reći da se krenulo sa mrtve tačke. Posle dugogodišnjeg tavorenja, usled ispadanja iz najviše takmičarskog ranga 2002. godine, futboleri Radničkog vratili su se na nekadašnje staze i na kraju upravo završenog prvog dela prvenstva predstavljaju najprijatnije iznenađenje srpskog futbola u godini na izmaku. Upravo stvoreni uslovi na stadionu Čikadača doprineli su poboljšanju rada u omladinskoj školi, odakle su proistekli reprezentativci u mnogim starosnim kategorijama i što je još važnije, oslonac Radničkog u dobroj meri baziranje na sopstvenim snagama i probranim pojačanjima, čime se stvorila homogena, kompaktna celina koja nagoveštava ispunjenje još jednog sna – Radnički u Evropi. Kragujevac je postao izuzetna košarkaška sredina. Trener čarobnjak Miroslav Nikolić sa svojim pulenima oduševljava igrama u regionalnoj Jadranskoj ligi, a Radnički se ustalio u vrhu srpske košarke. Iz dana u dan i košarkaši su sve bliže igranju na evropskoj sceni, na kojoj su konstantno prisutni odbojkaši Radničkog. Bez ikakve dileme može se reći da su odbojkaši bili prava spona u očuvanju kragujevačkog sporta u danima kada je jedna nova strategija tek bila u povoju i trebalo je vreme da zaživi. Dve titule prvaka, jedan trijumf u kupu, igranje u prestižnoj Ligi šampiona je nešto što nikada neće biti izbrisano iz anala kragujevačkog i srpskog sporta. Naprotiv, utisak je da će ta niska uspeha biti dodatno proširena. Za samo 11 godina postojanja klub malog fudbala Ekonomac je osvojio tri titule prvaka i pobedio u takmičenju za Balkanski kup, a u dva navrata je izborio plasman od 5. do 8. mesta najboljih klubova u Evropi kroz uspešne nastupe u UEFA Ligi šampiona. Popularni studenti sigurnim korakom idu i ka četvrtom naslovu najbolje ekipe u državi, sa neskrivenom željom da se koliko već tokom 2012. godine ostvari plasman na takozvani Final Four Ligi šampiona, što do sada nije pošlo za rukom ni jednom timu iz Srbije. Iako su ne tako davno bili pred ispadanjem iz treće ligaškog ranga takmičenja, rukometaši Radničkog su nasuprot svim prognozama zaigrali na upečatljiv način u Evropskom Challenge kupu. Takođe su se ustalili u vrhu srpskog rukometa. Ambicije se vezuju i za osvajanje nekog trofeja, što imajući u vidu prethodna dešavanja bi trebalo uskoro da se dogodi. Udela u uspešnom afirmisanju Kragujevca kroz sportsko ostvarenje svakako da su imale košarkašice i rukometašice Radničkog, koje su se vratile u najviši takmičarski rang, kome su blizu i odbojkašice ovog kluba. Takođe, igranje u eliti izborili su u stomnoj teniseri Faksa, kao prvi u istoriji kragujevačkog sporta kojima je to pošlo za rukom. Bodybuilding klub Olimpije je konstantno u samom vrhu svih dešavanja ovog sporta, ne samo na prostorima Srbije, već i znatno šire. Strelci Čikamate su navikli na uspehe, uz Stevana Pletikosića sasvim sigurno najuspešnije kragujevačkog sportiste svih vremena, apsolutni svetski rekorder postao je i Dragan Ristić u takmičenju osoba sa invaliditetom. Atletičari Radničkog po tradiciji su prisutni u sastavu reprezentacije, a perjanici kluba Biljani Topić je malo nedostajalo da dođe i do odličija na najznačajnijim planetarnim takmičenjima. Biciklistički klub Radnički je postao izuzetno respektabilan na prostorima izvan Srbije, u svom sastavu ima i trojicu evidentiranih kandidata za nastup na olimpijskim igrama u Londonu. Takođe, prethodne zimske olimpijske igre, koje su 2010. godine održane u Vancouveru, ostaće upamćene po nastupu dvoje kragujevčana, Miloša Savića kao člana bob reprezentacije, kao i najbolje srpske skijašice Nevene Ignjatović, koja je imala prilike da se takmiči i na univerzijadi. Značajan iskorak napravljen je u šahu
Iako je počeo od najnižeg takmičarskog ranga, klub Vodovod je došao do vodećih pozicija u srpskoj ekipnoj konkurenciji. Od uloge pionira američkog fudbala na srpskim prostorima, Wild Boarsi su postali neprikosnovena ekipa u domaćim okvirima, koja je tokom 2011. godine došla i do vicešampionske titule u prestižnom FF kupu. Dosta pažnje posvećeno je razvoju paraolimpijskog sporta, delu u kome blistava ostvarenja postižu članovi kluba junior, dok se dvojac Marko Pavlović, Lazar Filipović okitio zlatnom medaljom na evropskom prvenstvu u paraolimpijskom triatlonu. Uz sve to, može se konstatovati da je i tekako porasla ponuda sportskih sadržaja u Kragujevcu, gde egzistiraju i veliki broj mladih privlače specijalizovane škole sportova, plesni, karate i plivački klubovi i svakako da sve to doprinosi jednoj novoj, znatno pozitivnijoj slici ovdašnjeg sporta uopšte. Naravno da su ovom prilikom pomenuta samo neka od brojnih ostvarenja kragujevačkih sportista i da njih ima još. A nadamo se da će tako biti i u vremenima koje dolaze. Zato, dragi sportisti i dragi sugrađani, svima vama jedno veliko hvala za sve ono što ste učinili i nama oko sportskih borilišta doneli trenutke radosti, sreće i zadovoljstva. Učinili ste nas ponosnim, postali ste u pravom smislu istinski ponos Šumadije. Godina na izmaku, vreme kada se sumiraju rezultati u mnogim oblastima. Ona je, što se tiče kragujevačkog sporta, videli ste to, bila najuspešnija u dosadašnjoj istoriji. I zbog toga smo se mi večeras okupili ovde. Dobro veče, dragi sportisti. Dobro veče, dame i gospodo. Dobrodošli na druženje sa istinskim šampionima, sa junacima Kragujevca i Šumadije. Dobroveče i s moje strane. Zaista, kako reče kolega Ivan, posle nekoliko godina oskudice rezultata, barem onakvih kakve svi mi priželjkujemo, Kragujevac je počeo da ispisuje jednu novu stranicu po kojoj je postao poznat i priznat širom granica naše zemlje. U filmu koji ste imali prilike da vidite na početku ove manifestacije, podsjetili smo vas samo na neka od najznačajnijih ostvarenja. I pre nego što krenemo dalje i na ovoj velikoj sceni vidimo i pozdravimo predstavnike najuspešnijih sportskih klubova, ja ću zamoliti gospodina Dragana Atanasova, pomoćnika ministarke omladine i sporta u Vladi Republike Srbije, da vam se obrati i ispred ovog ministarstva prenese čestitke pre svega sportistima na ostvarenim rezultatima. Izvolite. Dobro večer svima. Koliko sam shvatio iz ovog filma, sa moje desne strane se nalaze američki fudbaleri. Tako? U drugom delu se nalaze odbojkaši, odbojkašice. A sa moje leve strane košarkaši, rukometaši i svi ostalo, tako? U filmu ste sve videli. Sve što bih ja sad nešto više govorio, verovatno bi bilo suvišno, ali možda niste primetili jedan deo. Na početku filma je rečeno niko nije mogao ni da sanja da će Kragujevac postati grad koji će iznedriti toliko vrhunskih sportista i da će harati Evropom. I mislim da je tu greška. Postoji neko ko je to znao, a obično ti ljudi se zovu vizionari, ti ljudi se zovu stratezi i molim vas da pozovite vašeg predsednika opštine koji je stvarno puno doprinao da uradite sve ovo što ste uradili. A sada ću vam reći zašto. Ja sam bio zadužen za pisanje strategije razvoja sporta i pred vama stoji jedan jako zadovoljan pomoćnik ministra, zato što kada sam počeo da radim taj posao, moji drugari su mi rekli šta gubite vreme, pišete neke gluposti tamo strategije, to niko niti čita, niko niti primenjuje. Međutim, kroz ovaj film ste videli upravo celu strategiju razvoja sporta. Strategija prepoznaje tri osnovna prioriteta. Razvoj sporta dece i omladine, koji su bili na kraju, razvoj sportske infrastrukture koji ste videli tokom čitavog filma i razvoj vrhunskog sporta što ste vi danas svi ovde. Zato moram da priznam, Kragujevac je stvarno čudo. Čudo ste i zato što smo mi u strategiji pokušali, a nismo uspeli
da napišemo koliko bi to lokalne samouprave trebale da odvajaju novca za razvoj sporta i procenili smo da bi 3-4% od budžeta opštine bilo sasvim dovoljno, a to je između ostalog i preporuka Saveta Evrope kada govorimo o sportu. I verovali ili ne, Kragujevac je to ispoštovao. Niko to nije rekao, ali Kragujevac ima upravo toliki budžet. I vi treba stvarno da budete sretni i zadovoljni što živite u jednom ovakvom gradu koji poštuje sport i koji poštuje sportski rezultat. Mi u Republici malo kaskamo za vama. Mi smo na 0,33%, ali polako stići ćemo se. Želim na kraju da vas pozdravim još jednom, da vam stvarno čestitam na fenomenalnoj godini i siguran sam da će sledeća biti još i bolja. I uživajte u ovom danu i svakom danu koje dolazi, uživajte pre svega u bavljenju sportom. Hvala puno. Hvala gospodinu Atanasovu. Nastavljamo dalje u manifestaciju. U najvećoj meri funkcionisanje klubova i sporta omogućeno je zahvaljujući ulaganjima lokalne samouprave, koje čuli ste i ovde od predstavnika Ministarstva omladine i sporta, je iz godine u godinu sve veća i veća. Zato pozivam sada gradonačelnika Kragujevca, gospodina Veroljuba Stevanovića, koji je u pravoj meri razumeo značaj sporta, omogućivši mu tretman kakav nikada do sada nije imao. Prvi čovjek Kragujevca vas takođe pozdraviti, a potom ćemo uručiti i ona priznanja zbog kojih smo svi večeras ovde. Dragi sportisti, dobro veče, čestitam. Okupili smo se ovde večeras zbog onoga što ste vi uradili ove godine, a zato ste se pripremali nekoliko godina. I zato smo i ove godine naročito bili srećni, svi mi u Kragujevcu, svi mi u Šumadiji, vaše porodice, vi lično, a ja se usuđujem da kažem i čitava Srbija, jer se jedan veliki deo sporta u onom vrhunskom smislu izmestio iz Beograda. Čestitam. Zasluge za to su gotovo 100% vaše. Jednim malim delom nekih drugih, a opet malim delom tog malog dela ili u tom malom delu i naš. I to je neka naša obaveza i to je, kako neće pomoćnik ministra, i neka naša strategija i tako ćemo da nastavimo. Dakle, počeli smo sa neke niske tačke. Došli smo do ovde i to je jedan stepenik sa koga ne smemo da siđemo. I to moramo sebi da damo kao zadatak. Sledeće godine, pa neke druge, ili ostajemo na njemu, ili se penjemo stepenik više. Ja vas molim da to bude večerašnji naš dogovor. Elem, uložili smo dosta u infrastrukturu i ulagaćemo. Ja ću vam reći šta je za očekivati u narednom periodu. U nedelju je svečanost na bazenima, dobit ćemo zatvoreni bazen, što je svima nama san. A tu je mesto za sve nas, za sve vas, dakle, da se tu iznedre neki novi sportisti, a to ćemo raditi, evo, kažem pomoćniku ministra, onako kako bude rekao Plivački savez Srbije i Vaterpolo savez Srbije. 6. maja će biti u funkciji jedino pravo strelište u prizemlju suterenu sale u drugoj kragujevačkoj gimnaziji na 6. maj, kad je dan grada i kad je slava najstarijeg streljačkog društva Čika Mata. I tog dana ćemo tu imati i kuglanu. Vapimo za tom kuglanom, snalazimo se, imamo je u domu vojske, ali je nemamo. Elem, to je nešto što je naša strategija.
Šta je nama dakle cilj? Da na infrastrukturi nastavimo da radimo ovo što sam vam rekao. Kratkoročno ovih nekoliko stvari. Dugoročno stadion za američki fudbal, znamo lokaciju. Sređivanje cele plaže u toku leta do leta na bazenima. Veštačka trava na šljaci sada na pomoćnom terenu na stadionu sledeće godine. Hala velika, ako Bog da, u nekom sledećem periodu veća od ove, funkcionalnija od ove, spremna da prihvati sva međunarodna takmičenja. To nam je strategija. E šta, to vi treba da očekujete od nas. Uz to, ja moram da kažem i večeras, finansiranje će biti sigurno na ovom nivou. Ja se nadam da će Bog i malo bolje. Ja znam da nismo možda zadovoljili sve, možda neke nismo ni malo i nemamo možda za to opravdanje. Ali ja pokušavam da vam kažem da nas razumete u ovim teškim vremenima, o tome ne volim da pričam, nije bilo jednostavno, ali ponavljam, bez obzira koliko nas spotiču politički kad je u pitanju sport, u sport ćemo ulagati najmanje ovoliko kao ove godine. Elem, pošto je ovo veče, zbog rezultata, i nadamo se postaje tradicija svake godine, ajdemo da se dogovorimo. Mi, ove objekte i ova finansiranja, vi iste rezultate ili malo bolje. Dogovoreno? Mislim da sam dobro čuo. Hvala vam svima i na kraju svima vama, svima nama, želim sve najbolje u novoj godini, svima vama pojedinačno, vašim porodicama, ovakve ili bolje rezultate, pa hajdemo da se svi potrudimo da tako bude. Hvala vam, živeli. Hvala gradonačelniku Kragujevca, gospodinu Verljubu Stevanoviću. Prelazimo sada na onaj najsvečaniji deo u kojem ćemo nagraditi one koji su postigli najzapaženije rezultate u periodu od 2005. do današnjih dana. Zaista nije bilo lako napraviti takav izbor, zahvaljujući pre svega samim sportistima koji su se istekli brojnim uspesima, čime su na velike muke stavili komisiju koja je odlučivala o nagradama. Sada, kada je i taj nezahvalan posao završen, krenut ćemo po azbučnom redu, a sticajem okolnosti i početak je rezervisan za kraljicu sportova, atletiku. Kragujevac je svakako i grad atletike, o tome svedoče brojne medalje takmičara radničkog, koji su nastupali na najznačajnijim planetarnim takmičenjima. I u poslednjem vremenskom periodu članovi kluba su u vrhu dešavanja ovog sporta. Konstantno su prisutni u reprezentativnim selekcijama i na pobedničkim postoljima. Zato prvo priznanje večeras namenjeno je Atletskom klubu Radnički. Priznanje u ime Atletskog kluba Radnički primio je gospodin Slobodan Krunić. A u prošlom vremenu, trenucima krize i prevrenja, svakako da nimalo nije bilo lako održati nivo rezultata na visokom nivou. Nenadu Petroviću i Automoto klubu Divlji, to je pošlo za rukom, kao i kako u takmičarskom, tako i u onom organizacionom delu. Tako da, sa puno ponosa, može se reći, motosport je jedna od prepoznatljivosti Kragujevca. Nagrada za sva prethodna ostvarenja, koja će, nadamo se, biti u budućnosti samo nadograđena i još bolja, pripada Auto Motoklubu Divlji. Ovo je još jedan aplauz, popularni Šone, jedan od najboljih srpskih motociklista.
Kragujevac grad zastave, grad automobila, tako se nekada govorilo. A ti koreni ne samo da su opstali do sadašnjeg vremena, već doprinose konstantnom stvaranju novih asova na automobilskim stazama. I dalje ova vrsta sporta ima čvrsto uporište u našoj sredini, koja je iznedrila brojne šampione u svim klasama. Danas su na sceni neke nove i mlađe snage koje su takođe najavile veliki potencijal dostojan nastavka sigurnih vožnji stazama šampiona. Dobitnik priznanja i jedan od ponosa Šumadije je i automobilsko-sportski klub Kragujevac. A priznanje će primiti jedan od osvajača zlatne kacige. Zaista to ne može lako tako da se ostvari, potrebno da osvojite tri šampionske titule. U eri znatno afirmisanijih i ovdašnjem mentalitetu bližih sportova uspjeli su da se izbore za svoje mesto, a velikom voljom, željom i trudom kao i upornošću i da naprave veliki korak u popularizaciji i takmičarskim rezultatima. Oslanjuju se isključivo na mlade ponikli u sopstvenim redovima, željni novih saznanja i izazova. Priznanje, ponos Šumadije, badminton klubu Ravens KG. Nažalost, kriza je određeno vreme bila prisutna i u kragujevačkom biciklizmu. Da ovaj sport opstane, presudila je volja i entuzijazam istinskih i najvećih zaljubljenika u vožnju na dva točka. Za relativno kratko vreme došlo se do sasvim suprotnog stajališta. Kragujevački biciklisti, bilo oni na drumu ili popularni mountain bikeri, su na samom vrhu kvaliteta u Srbiji, sa realnim šansama da se plasiraju i na olimpijske igre u Londonu. Zbog konstantnog napretka i dosadašnjih ostvarenja, priznanje je zaslužio biciklistički klub Radnički. Bojan Đurđić, prvak Balkana, višestruki prvak Srbije u mountain bike-u i jedan od kandidata za nastup na olimpijskim igrama u Londonu naredne godine. Radničkom je prava mera Liga šampiona, kaže se u poznatoj navijačkoj pesmi. I ne samo Radničkom, već i svebrojnoj porodici bodybuildera, koji medalje osvajaju gotovo na svim kontinentima i u svim disciplinama ovog sporta, za čije bavljanje je potrebna izuzetna disciplina i dosta životnih odricanja. A kada se i pomene bodybuilding, prva i jedina asocijacija je klub Olimpija, okrilje gde su smešteni šampioni. Priznanje za bodybuilding klub Olimpija. Posle godina oscilacija i konstantnih klackalica kada su takmičarski rangovi u pitanju, ženski košarkaški klub Radnički ustalio se u društvu najboljih. Naravno, time je realizovan samo deo ambicija, jer u ovom klubu, kao i u većini njih u Kragujevcu, žele znatno više, žele u Evropu. Zato neka ovo priznanje, ponos Šumadije, bude podstrek za dalje svima u ženskom košarkaškom klubu Radnički. I jedno podsećanje, dragi sportisti, prvu olimpijsku medalju u Kragujevac donela je upravo košarkašica Radničkog Vesna Despotović 1980. godine iz Moskve. Veliki pomak u svom radu napravljen je i u okviru ženskog rukometnog kluba Radnički Lepenica KG. Dok seniorska ekipa postaje sve zapaženija u Superligi, mlađe selekcije suvereno vladaju rukometnom scenom Srbije. Sa brojnim reprezentativkama u svojim redovima, kojih će, nadamo se, biti još više. Verujemo da će tako biti i da za ovaj klub dolazi
vreme šampionskih slavlja. Zato da ih naviknemo malo, da im dodelimo jedan trofej, ponos Šumadije, za ženski rukometni klub Radnički Lepenica KG. Kristina Georgijev, jedna od reprezentativki iz ovog kluba. Jedna interesantna najava, a sigurna sam da će oni izazvati burne aplauze večeras ovde u Hali Jezero. Kada su počeli, mnogi su ih smatrali za svojevrsnu atrakciju. Godine rada i vere u sobstvene mogućnosti doprinele su tome da postanu najrespektabilniji na prostorima Srbije. A tokom 2011. godine malo je nedostajalo da se popnu i na krov Evrope. I oni zaslužuju epitet ponosa Šumadije. Oni su klub američkog fudbala Wild Boars ili Divni veprovi. Ove godine za malo je izmakla i ta evropska titula, prvo u istoriji američkog fudbala u Srbiji. Verujem da ćemo o njoj pričati do godine u ovo isto vreme na istom mestu. I sam pomen ekstremnih sportova izaziva divljenje prema svima onima koji se bave ovom sportskom granom. To mogu samo oni najspremniji i najsmeliji, a odlični rezultati govore da njih ima i u našem gradu. Molim vas jedan veliki aplauz za sve članove kluba ekstremnih sportova Kragujevac. Jedan od najsvestranijih sportista u našem gradu, Marko Pavlović. Počeli su i zabave, a preko tri šampionske titule trijumfa u Balkanskom kupu došli do izuzetno visokih pozicija u Evropi. Bez njih se ne može ni zamisliti reprezentacija Srbije koja je upravo danas počela nastup u Sloveniji na kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Onima koji su zbog toga odsutni želimo puno uspeha, uvereni da dolazi vreme kada će sa svojim klubom, koji je jedini do sada tri puta igrao u Ligi šampiona, biti spremni i konkurentni za evropski trofej. Dame i gospodo, ponos Šumadije, klub malog fudbala Ekonomac. Još jedan od reprezentativaca iz Kragovice ide ka ovoj sceni, Vlada Ranisavljević. Poželimo i sreću svim reprezentativcima fudbal reprezentacije koji upravo sada počinju kvalifikacije za svetsko prvenstvo u Sloveniji. Šestorica igrača Ekonomca su u nacionalnom timu. Ne pamti se da je neko brže dobio naklonost javnosti, ne samo u Kragujevcu, već i znatno šire, nego što je to pošlo za rukom. Kome? Košarkašima Radničkog. Evropski prvaci su padali na ovom istom parketu, jedni za drugima, pred naletima izabranika trenera Čorobnjaka Miroslava Mute Nikolića. A sa druge strane, odabrani i kvalitetni ljudi doprineli odličnoj organizaciji kluba u svim segmentima. I oni svi zajedno nezadrživo idu ka evropskim takmičenjima. Mnogi govore da će ona biti dostupna već na kraju takmičarske sezone koja je u toku. Držimo im palčeve, a i dalje ćemo im pružati gromoglasnu podršku s ovih tribina gde se vi danas nalazite u vidu onog poznatog kragujevačkog kuka tribine. Zato jedno veliko hvala, kažem u vidu ovog priznanja, ponos Šumadije koje dobija košarkaški klub Radnički. Dame i gospodo, kapiten Miljan Pavković. Može se reći da veliku zahvalnost za razvoj sporta u Kragujevcu pripada odbojkašima Radničkog,
koji su sa dve šampionske titule i osvajanjem kupa na najbolji način premostili jedan prelazni period i očuvali ovdašnji sport od daljeg propadanja. Zajedno sa ekonomcem doneli su u Kragujevac duh Evrope, na čijoj sceni su nezaobilazni, a trenutno su u nastojanju da vrate šampionsku titulu i nalaze se na dobrom putu. Ono što je nesporno, ponos Šumadije, odbojkaški klub Radnički. Dovoljno je reći samo Hari, kapiten ove sjajne generacije kragujevačkih odbojkaša, Milan Ilić. Proklamovali su princip, kad ima volje, ima i načina. I izrečeno na najbolji mogući način sproveli u delo. Oživjeli su sada već tradicionalni tandem biciklistički maraton Kragujevac-Mostar. Nekih 500 km preći na bicikli, zaista to nije nimalo lako. Upoznali su Kragujevčane sa golbalom, sportom slepih i slabovidih, u kojem su jedna od najboljih ekipa u Srbiji. Iza njih je još niz aktivnosti koje su imale za cilj i postigle taj cilj da afirmišu sport među osobama sa senzualnim hendikepom. Ponosimo se time što u ovom segmentu nisu bili potrebni nikakvi inkluzivni procesi. Sve vreme oni su bili, jesu i bit će deo svih nas. Oni su ponos Šumadije. Paraolimpijski klub Junior. Na pravi način u godini na izmaku uklopila se šampionska titula rvača Radničkog u slobodnom stilu, čime je posle više od 25 godina osvojen jedan od trofeja. Upravo to je bio i najbolji poklon za ovaj klub, koji će uskoro obeležiti 4 decenije takmičarskog rada, a za sva ostvarenja u proteklom periodu sledi i priznanje. Ponos Šumadije za rvački klub Radnički. A vrlo brzo, Hrvački klub Radnički, jedan od najuspešnijih u našem gradu, obeležit će 4 decenije takmičarskog rada. Sve čestitke za brojne uspjehe koje ste postigli, očekujemo da tako nastavite i dalje. Od očaja do sjaja, u najkraćem bi se mogao opisati pređeni put rukometaša Radničkog, koji su bili pred ispadanjem iz srećeligaškog ranga do sadašnje sigurne i visoke pozicije u elitnom rangu srpskog rukometa. Prvi put u svojoj istoriji kragujevačkog rukometa ovaj klub je izašao na evropsku scenu, na kojoj je od 8 utakmica 6 rešio u svoju korist. Novi cilj je već odavno poznat, titula državnog prvaka. A ono što je do sada učinjeno, zavredelo je da i rukometni klub Radnički bude ponos Šumadije. Kapiten tima, igrač bez mane i straha, Ivan Beli Milinčić. A o njima se piše i tek će da se piše, iz njihove grupe će izaći dosta dobrih sportista. U svom radu suočavaju se sa možda najodgovornijim poslom, da brojne mlade naraštaje nauče prvim koracima na sportskim terenima i doprinesu tome da zavole sport, čime sugerišu jedan zdrav način života. Sav taj trud sigurno zavređuje pažnju, dostojnu priznanja, ponos Šumadije. Sportski klub FOKA. Čovek koji je imao viziju razvoja sporta među mladima, Srećko Otović. Još uvek nemaju adekvatne uslove, a čuli ste, dobit će ih. Ali to ih ne sprečava da zablistaju punim sjajem. Ovdašnju javnost navikli su na odlična ostvarenja, a nisku medalja ovog kluba krase i one sa olimpijskih igara. Oni su do sada zaista napravili čuda, a kada budu dobili toliko čekano strelište,
postavlja se pitanje gde će im biti kraj, s obzirom da stasavaju neki novi klinci, privrženici vatrene linije i pogleda kroz Nišan. Sportski ponos Šumadije, Streljački klub, Čika Mata. U godini kada je obeležena 85. godišnjica postojanja fudbalski klub Pobeda iz Beloševca je plasmanom u srpsko-ligaški rang takmičenja ostvario najveći uspeh u klubskoj istoriji. Uporedo sa takmičarskim, na poznatom terenu pored Beloševačke pruge, iz dana u dan se popravljaju uslovi, a sve sa ciljem da se i u ovom delu grada zaokruži jedna kvalitetna sportska celina i time podstakne mlade da se bave sportom. Dileme nije bilo. Fudbalski klub Pobeda iz Beloševca je jedan od ponosa Šumadije. Zaista, u Beloševcu nikša je jedan sportski centar koji će, nadamo se, dovesti do toga do stvaranja novih mladih igrača, jedan od njih je i kapitan ove ekipe, Miloš Marković. E, sada da čujem one najveće i najzagriženije navijače. Podneblje na kome živimo je generacijski nekako najviše naklonjeno fudbalu. Svi su živjeli za to da se posle dugogodišnjeg tavorenja radnički vrati na nekadašnje staze, što je učinio čvrstim i sigurnim korakom. I kako su mnogi volili da kažu, srpsko-ligaškog blata, najpopularniji kragujevački klub je postao istinsko otkrovenje upravo završenje jesenje polusezone u Superligi. I čini se da tu nije kraj. Evropa je sada tako blizu, a nekada je bila nezamislivo daleko. Tako dug put u vrlo kratkom vremenu mogao je da prevali samo istinski ponos Šumadije. Fudbalski klub Radnički. Željko Milošević, kapiten i predvodnik sjajne generacije fudbalera Radničkog. I dalje smo u sferi fudbala. U nekom ranijem periodu prekidao je sa radom i takmičenjem, a nekoliko poslednjih sezona predstavlja klub za primer. Pravi ljudi na pravom mestu, kao od šale padali su takmičarski rangovi, a sada su svi pogledi uprti ka Srpskoj ligi. Za jedan takav smeo i odvažan pristup, sve čestitke i priznanje za fudbalski klub Sloboda iz Grbica. U narednoj sezoni, nadamo se, dobit ćemo još jednog srpsko-ligaša. A to će, mnogi kažu, biti upravo klub iz Grbica. Iz sezone u sezonu, jasno izraženi pobjednički mentalitet donao je plasmane iz ranga u rang. Jedni za drugim za šahovskim tablama padali su rivali, čime se doprinelo novom i većem interesovanju za magičnu igru na crno-belim poljima. Baš kao i sama partija, na način kako to čine samo velemajstori, privode se krajnji potezi na putu ka osvajanju šampionske titule i izlasku na evropsku scenu, što do sada nije zabeleženo u istoriji kragujevačkog klubskog šaha. To će se desiti, verujemo, vrlo brzo, i to zahvaljujući šahovskom klubu Vodovod. Kapiten ove ekipe, Boroljub Zlatanović, predvodio ekipu u osvajanju drugog mesta u Kupu Srbije i trećeg mesta u ligaškom takmičenju. Imali ste prilike da čujete i vidite dobitnike u konkurenciji klubova, sada prelazimo na pojedinačna priznanja. Kragujevac je grad u kome žive dvojica apsolutno svetskih rekorda u streljaštvu. Zaista nije mala stvar kada 40 ili 60 metaka uzastopno završi na istom mestu, u strogom centru. A mi svi smo ponosni što je u kategoriji sportista sa invaliditetom to pošlo za rukom Draganu Ristiću,
članu streljačkog kluba Čikamata. Molim vas jedan veliki aplauz za Dragana. Toliko je, sigurna sam, i mnogo više zaslužio. Cela hala, ovaj čovek je apsolutni svetski rekorder. A svakako da kao grad i građani Kragujevca imamo sugrađane sa kojima se i te kako možemo ponositi. Verujemo da svi znate da iz naše sredine potiče jedini Srbin, koji u svom penjačkom opusu ima 4 osvojena vrha na preko 8000 metara visine. On je prvi Kragujevčanin na najvišoj tački planete, na Mont Everestu. Sve nas je pogledao sa krova sveta. Fantastični doktor Dragan Čeliković, član planinarskog alpinističkog kluba Kragujevac. Još kao malo, mnogi su joj predviđali blistavu budućnost, gledajući je kako neumorno i spretno na skijama Šparta padinama Kopaonika. Obradovala nas je i prošle godine, kada je uz Miloša Savića bila prva koja se iz Kragujevca pojavila na zimskim olimpijskim igrama u Vancouveru, prethodno i na Univerzijadi. A već sada ima 4 norme za nove zimske olimpijske igre 2014. godine. Ponos Šumadije, skijašica Nevena Ignjatović. Nevena je nedavno počela novu sezonu i trenutno se nalazi na takmičenjima u Austriji, tako da će umesto nje priznanje primiti član njenog trenerskog tima Radivoje Radaković. A mi sa ove pozicije želimo puno uspeha Neveni u sezoni koja je upravo počela. Imala je fantastičan rezultat nedavno u Švajcarskoj. Ja ću reći da ova devojka će nastupiti na zimskim olimpijskim igrama 2014. godine u Sokšiju. U poslednje vreme Kragujevac može da se pohvali izuzetnim sportskim sadržajima, kakve ima malo ko u našoj zemlji. Neki ljudi su doprineli da ta ponuda bude još raznovrsnija, a naš grad je uvršten na mapu drift dešavanja iz serijala King of Europe. Zasluge za to pripadaju odnedavno i zvanično našem sugrađaninu Mike Procureru, direktoru organizacije King of Europe, Belgijancu, a ponosu Šumadije. Mike Procurer. Thank you, Mike, and good luck in the future. Ima ljudi koji se ne bave sportom, ali su stalno na sportskim terenima i sigurna sam da bez njih ne bi mogle da se održe nikakva takmičenja. Naime, verovatno da nema učesnika u sportu u Kragujevcu koji nisu čuli za popularnog Mutu. Čoveka bez čije pomoći bi gotovo nezamislivo bilo... I ovi aplauzi naravno sve govore. Reći ću samo, besprekorno poznavajući sva pravila, dovodi u red i održava mnoge terene i podloge. On je ponos Šumadije, Radojko Mutavčić, zaposlen u sportskom centru Mladost. I svakako po mnogo čemu prvi, a ovom nizu pojedinačnih priznanja poslednji. Čovek koji je prvi u Kragujevcu iz puške pogodio 600 od 600. Koji je zbog toga apsolutni svetski rekorder, osvajač bronzane medalje na olimpijskim igrama u Atlanti, višestruki državni prvak i najuspešniji kragujevački sportista svih vremena.
Pet puta je bio učesnik najznačajnijeg planetarnog takmičenja. Verujemo da će se u Londonu i šesti put pojaviti ispod olimpijskih krugova. Ponos Šumadije, strelac Stevan Pletikosić. I Stevan je zbog priprema reprezentacije večeras odsutan, tako da će priznanje umjesto njega primiti njegov klubski drug Milutin Stefanović. Ja sam sigurna da su misli Stevana Pletikosića svakako vezane za ovu manifestaciju, za grad i za sve njegove uspehe, tako da će vam se on putem led ekrana večeras obratiti. Dragi moji kolege sportisti, poštovani treneri, sportski radnici, predstavnici grada, dragi gosti. Iskreno, veoma mi je žao što večeras nisam sa vama na našoj proslavi sportskih uspeha i iskreno se nadam da će ovakva tradicija zaživeti. Prošla godina je bila veoma uspješna za kragujevački sport, a iskreno se nadam da će i sljedeća doneti puno radosti ljubiteljima sporta u Kragujevcu. Na kraju da vam poželim sve najbolje u narednoj 2012. olimpijskoj godini i da vam čestitam predstojeće novogodišnje i božićne praznike. Dakle, poštovani sportisti, čuli ste i vidjeli ste Stevana Pletikosića, zaista šta reći o njemu, da se već ne zna, toliko je toga učinio da firmiše grad, verujemo da će i njemu itekako dobro doći strelište koje će biti završeno za dan grada naredne godine. Bili su to dakle najuspješniji klubovi, a potom i pojedinci u prvom izboru za ponos Šumadije. Mnogi kažu da bi također ostvarili dobre rezultate, da imaju na svojim terenima i sportskim borilištima ambijent kao što je to slučaj u Kragujevcu. To su oni! Ponos Šumadije, navijačka grupa, Crveni đavoli! Pred njima i ostalim kragujevačkim sportistima iz Radničkog ponajpre padaju svi rivali, pa neka su oni i evropski prvaci. Želi dobrog partnera za saradnju, a grad Kragujevac, kao što i ovi aplauzi pokazuju, je sigurno takav. Mnogo toga u pozitivnom smeru je pokrenuto održavanjem juniorske atletske Balkanijade pre 4 godine, a tada čvrsto uspostavljena saradnja sa Atletskim savezom Srbije traje i dalje. Zajedničkim snagama na besprekoran način ove godine održano je i prvenstvo Balkana u krosu, a oba održana takmičenja međunarodnog karaktera imale su zajedničko to što su proglašena za najbolje do sada organizovane manifestacije tog tipa. Velika zahvalnost za dosadašnju saradnju i priznanje za Atletski savez Srbije. Očekujemo da danas se do kraja ove manifestacije pridruži gospodin Slobodan Branković, generalni sekretar Atletskog saveza Srbije. A mi idemo dalje. Još jedno takmičenje održano u Kragujevcu dobilo je najviše moguće ocene. Prvenstvo Balkana u karateu postavilo je sasvim nove standarde u organizaciji ovakvih takmičenja koji još uvijek teško da mogu da budu dostignuti. I u ovoj prilici bila nam je čast da sarađujemo sa Karate Federacijom Srbije. Večeras također dobitnikom priznanja Ponos Šumadije. Gospodin Radivoje Radosavljević, član upravnog odbora Karate Federacije Srbije. Godinama unazad traje saradnja između Kragujevca i Odbojkaškog saveza Srbije. Sada već tradicionalno imamo prilike da gledamo takmičenje u beach voleju koji izaziva veliko interesovanje, a poverena je i organizacije jednog kvalifikacionog turnira za svetsko prvenstvo na kojem je igrala i generacija koja je nedavno osvojila titulu evropskog prvaka. Sve to se nadovezalo na odlične rezultate od bojkaša Radničkog, tako da Kragujevac postaje i jak od bojkaški centar. Dame i gospodo, dobitnik priznanja Ponos Šumadije za doprinos u razvoju sporta od Bojkaški savez Srbije.
a rukomet je jedan od sportova koji je u poslednje vreme doživeo ekspanziju, bar ovde u Kragujevcu, verujemo i u celoj Srbiji. Na dobre rezultate ovdašnjih klubova nadovezali su se i pojedine odluke Rukometnog saveza Srbije da se u ovoj istoj hali održi najpre finale kupa u muškoj konkurenciji, te kvalifikacioni mečevi za evropsko prvenstvo ženskih reprezentacija sa Rumunijom, a potom i sa Hrvatskom. Time se još više doprinjelo dalje popularizacije rukometnog sporta na prostorima Šumadije, što je posebno značajno pred evropsko prvenstvo koje će se u drugoj polovini januara održati u našoj zemlji. U znak zahvalnosti za doprinos u razvoju sporta, priznanje ponos Šumadije ide Rukometnom savezu Srbije. Gospodin Boža Đurković, generalni sekretar Rukometnog saveza Srbije, primit će ovu paketu. Jedna od karakteristika prethodnog perioda je odlična saradnja Kragujevca sa Sportskim savezom Srbije, koji u svom okrilju okuplja sve granske saveze. Nema razloga da tako ne bude u vremenima koje slede, a za ono što je bilo i što će biti, priznanje dodeljujemo i Sportskom savezu Srbije. Legendarni Dane Korica, nekadašnji selektor, još uvek aktualni državni rekorder na 5 i 10 hiljada metara. Od velikog značaja za obnovu i izgradnje stadiona Čika Dača svakako bila su i sredstva u iznosu od 100 hiljada evra koje je Fudbalski savez Srbije opredelio za Kragujevac. Poznato zdanje je postalo uporište mnogih nacionalnih selekcija, a očekujemo da uskoro i pod sjajem reflektora neko od zvaničnih utakmica odigra i reprezentacija Srbije. Jasno da time očekujemo i nastavak uspešne saradnje sa Fudbalskim savezom Srbije. Čelnici Fudbalskog saveza Srbije su nas obavestili da večeras ne mogu da budu s nama zbog ranije preuzetih obaveza, tako da će im priznanje biti naknadno uručeno. Kao što nam je gradonačelnik na početku ove manifestacije rekao, samo još nekoliko dana nas deli od otvaranja zatvorenog bazena i sigurno da je to jedan od događaja koji će na upečatljiv način obeležiti 2011. godinu. Do ovog strateški izuzetno važnog objekta došlo se kroz saradnju sa Ministarstvom omladine i sporta, a još nekoliko navrata ovo resorno ministarstvo je pomoglo razvoj sportske infrastrukture Kragujevca. Neka se ne završi na onome što je do sada urađeno, a da tako neće biti, imamo obećanje same ministarke gospođe Snežane Marković-Samardžić, koja zbog obaveza je sada van zemlje i nije večera sa nama, no to nije razlog da priznanje ne dobije Ministarstvo omladine i sporta u Vladi Republike Srbije. Poznato hotelsko-turističko društvo Šumarice sa svojim objektima postalo je stecište sportista mnogih grana i reprezentativnih selekcija. Pored toga, praktično i materijalno pomogao je brojne sportiste i klubove iz Kragujevca, a sa novim sadržajima takođe doprinosi daljem razvoju sporta. Ovim putem izražavamo zahvalnost i dodeljujemo priznanje hotelsko-turističkom preduzeću Šumarice. Pomoćnik generalnog direktora za sport, Bojan Marjanović. A sada ćemo podeliti priznanja onima bez kojih ne bi mogli uopšte da pratimo sportska dešavanja. Dobar glas daleko se čuje. To nam je posebno drago, zato su zaslužni naravno mediji. I sam naziv jasno i nedvosmisleno govori da se u najvećoj meri pažnja posvećuje ovdašnjim, kragujevačkim i u dobroj meri sportskim prilikama. Zato prvo priznanje u kategoriji medija, iako su i oni klasifikovani po azbučnom redu, odlazi kragujevačkim novinama. Urednik sportske redakcije kragujevačkih novina, gospodin Vuk Pavlović. A sve više posla u oblasti sporta i za kolege sa javnog servisa Radio Televizije Srbije, jer ostvarenja kragujevačkih sportista prevazilaze lokalni karakter. Želja svih nas je da je što je moguće više bude vesti o uspešnim nastupima kragujevačkih sportista. Za dosadašnju saradnju i doprinos u razvoju sporta, priznanje ponos Šumadije
dodeljujemo Radio Televizije Srbije. Novinar dopisnika u Kragujevcu, Dane Ilić. Prva sportska televizija na Balkanu, SOS kanal, svakodnevno informiše javnost o svim dešavanjima u kragujevačkom sportu, dajući time veliki doprinos i afirmaciju samog grada. Možemo zato reći da je u dobroj meri SOS kanal postao kragujevačka medijska kuća i jedan od ponosa Šumadije, zaslužan za razvoj sporta u celoj Srbiji. I ovo ćemo priznanje uručiti nekom drugom prilikom. Među sportskim čitalaštvom odavno nema nikakve dileme. Apsolutni lider sportske štampe na Balkanu je Sportski žurnal. Na jedan afirmativan način veliki prostor je posvećen kragujevačkom sportu. Od dešavanja u najnižim rangovima do ostvarenja ovdašnjih klubova i pojedinaca u međunarodnim okvirima. Žurnal je postao lider, a kragujevački sportisti žele istu poziciju, uz zahvalnost što smo konstantno dostupni na stranicama ovog lista. Priznanje za Sportski žurnal. Glavni i odgovorni urednik Predrag Sarić. Veliku pažnju u sportu u svojim programima po tradiciji je posvećena od strane Radio Televizije Kragujevac, javnog servisa Šumadije. Mnogo toga što je doprinao razvoju i popularizaciji sporta je prosteklo upravo iz ove medijske kuće, koja će uskoro 58. put u svom izboru proglasiti najuspešnije sportiste u godini na izmaku. I da malo preduhitrimo kolege, najpre nagrada za RTK, ponos Šumadije. Generalna direktorka, gospođa Jovanka Marović. Prva privatna televizija u Srbiji, Kanal 9, je oduvek imala prepoznatljiv i raznovrstan sportski program. Takođe je i u etru ove medijske kuće ispraćeni su nastupi ostvarenja klubova i sportista iz Kragujevca, kako na tlu naše zemlje, tako i u inostranstvu, odakle su redovno stizali izveštaji o svim događajima. Za takav odnos prema sportu priznanje dodeljujemo i televiziji Kanal 9. Gospodin Sanković, direktor Kanala 9, aktuelni sportista i uspešan kuglaš u Kragujevcu. Ostalo je da dodelimo još jedno priznanje u kategoriji medija. Grupa dugogodišnjih sportskih novinara i iskusnog tehničkog osoblja krenula je u jedan poduhvat sa ciljem da sve vrednosti kragujevačkog sporta predstavi kako ljudima na prostorima Srbije, tako i onima koji su trenutno van zemlje. Takođe, ovaj tim redovan je u dobijanju domaćinstava i organizaciji svih značajnih događaja nacionalnog i međunarodnog karaktera u Kragujevcu i u tehničkom smislu potpisuje deo realizacije večerašnjeg ponosa Šumadije. Priznanje dobija IP Sport Media. I bližimo se samom kraju, da iskoristimo prisustvo gospodina Daneta Korice, generalnog sekretara Sportskog saveza, nekadašnjeg selektora atletske reprezentacije, koji je izrazio želju da, kako on to voli da kaže, oduži dug prema našem sugrađaninu Milošu Srejoviću, koji je osvojio titul evropskog prvaka u troskoku 1978. godine u Pragu. Kako smo informisani, nije bilo mogućnosti da gospodin Srejović u toj prilici dobije novu trenerku sa kojom bi izašao na pobjedničko postolje. Morao je to da učini u staroj opremi, ali je došao do evropskog zlata. Gospodin Korica večeras odužuje taj dug. Pozivam gospodu Koricu i Srejovića kako bismo namirili te dugove stare više od 30 godina. Miloš Srejović, prvi Srbin koji je zvanično proglašen za najboljeg sportistu Balkana, to je pre nekoliko dana postao i Novak Đoković. Što i praktično završimo ovu manifestaciju ponos Šumadije, za koju se nadamo da će narednih godina postati tradicionalna,
Na kraju, još jednom će vam se obratiti gradonačelnik, gospodin Veroljub Stevanović. Dragi sportisti, još jednom čestitam od srca, punu zahvalnost iskazujemo svimi večeras. Vi jeste zaista ponos Šumadije. Uz čestitke i na rezultatima i podsjećanje na onaj dogovor od malopre za sledeću godinu, ja vas pozivam da u nedelju budemo zajedno na otvaranju bazena u 17.30. Biće malo vatrometa, biće malo druženja, igraće reprezentacija Srbije u vaterpolu. Dođite da se malo zabavimo, da se malo radujemo. Živjeli! Dame i gospodo, još jednom pozdravimo velikim aplauzom sportske ponose Šumadije.